Posle 5 godina strpljivog prikupljanja novčanih priloga, pomoći od strane fondova Evropske komisije, programa Progres, investicija od strane lokalne samouprave i lokalnih privrednika, predstavnici društva za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba priveli su kraju radove na izgradnji regionalnog centra za dnevni boravak i radno osposobljavanje lica ometenih u razvoju. Sekretar ovog društva Tahir Delić, ali i svi zaposleni, ponosni su što je malo po malo realizovan ovako važan projekat. On je zahvalan svima koji su pomogli izgradnju i očekuje da će već početkom godine centar biti u funkciji. Da bi se objekat pustio u funkciju je ostalo grejanje i da se sanitarije odrade. Taj deo projekta je prihvatila Evropska komisija, Kancelarija Progres u Novom Pazaru. Oni su raspisali tender, tako da ovih dana očekujemo da njihovi izvođači radova koje su oni odabrali uđe u objekat i da se taj deo posla privede kraju. Samim tim, znači kad se uradi grejanje i sanitarije, tehnički objekat je u funkciji. Ostaje da nešto smo novaca skupili, ograda oko objekta se još odradi. Drugi deo potreba je oprema unutra. Mi smo pre 4 mjeseca konkurisali kod Japanske ambasade, oni su raspisali jedan konkurs za socijalne usluge i očekujemo, bilo je kontakata, da ovih dana nas i oni obaveste. U pitanju je opremanje objekta, znači enterijer, namještaj, kuhinja i tražili smo jedno vozilo za prevoz naših korisnika. Centar će raditi od 6:30 ujutru do 6:00 posle podne, što znači da će korisnici biti na cjelodnevnom boravku. Osim što će primiti 60 korisnika, regionalni centar će zaposliti značajan broj radnika koji će sprovoditi različite programe kojima su, kako je najavljeno, obuhvaćeni novi oblici socijalne zaštite.